Više od 15% stanovništva u Srbiji stariji je od 65 godina i sve je veći broj ljudi koji slave svoj 80. rođendan. Broj starijih ljudi se brzo povećava u svim evropskim zemljama, pa Evropska unija ovu godinu proglasila godinom aktivnog starenja i solidarnosti među generacijama. Po uzoru na Evropsku uniju, nedavno je i kod nas otvorena debata na ovu temu. Namera je da se starijoj populaciji obezbedi aktivnija uloga u društvu, to jest da se stariji sugrađani ne posmatraju samo kao korisnici zdravstvenih i socijalnih usluga. Da li starija populacija ima uslova za aktivno starenje u Srbiji i šta bi država i društvo trebalo da urade kako bi spektar njihovih aktivnosti postao raznovrsniji? Za Evronet otkriva Adam Santovac. Once upon a time there was a rich caliph in Baghdad. Olivera Bogdanović je polaznica Univerziteta za treće doba u Beogradu. Penzionerske dane provodi aktivno učeći strani jezik, pre svega zbog putovanja. Unuci su zadovoljni što njihova baka može ravnopravno sa njima da učestvuje u konverzaciji na raznim turističkim destinacijama. Često znaju da me pohvale i da kažu: babo, dobar je taj tvoj engleski. Imala si dobre profesore i dobru sredinu u kojoj si jezik učila i usavršavala. Dok Olivera već 2 godine uči engleski, Ljiljana Starović se na univerzitetu opušta na časovima joge. Gospođa Starović je počela da se bavi jogom pre 6 godina kada je otišla u penziju. Čovjek se fino osjeća i psihički i fizički. Iznenađenje je čak i za mene bilo na početku. Ja sam mislila da zaista to neću uspjeti. Međutim, vidjeli ste, to ide nekako. Odlično ide i 75-godišnjoj Marici Krsmanović, koja je počela da vežba jogu pre 20 godina kada je živjela u Indiji. Ja sam vrlo smirena i mi radimo u meditaciji, to znači vi radite potpuno opušteni, radite po mogućstvu da ne gledate, nego da zažmurite cijelo vreme, da budete u sebi dok radite. To vežba. Sve ove aktivnosti odvijaju se na Univerzitetu za treće doba u Centru za obrazovanje Đuro Salaj. Pored kurseva jezika i joge, najveći broj polaznika opredeljuje se za radionice crtanja, slikanja i računara i školu plesa. Cilj univerziteta je da se penzionerima omogući da se svakodnevno usavršavaju, što im obezbeđuje aktivno učešće u društvu. Iako se ovaj univerzitet navodi kao primer dobre prakse u državnoj strategiji o starenju iz 2006. godine, za ovakve retke programe zaslužni su uglavnom pojedinci ili određene institucije, dok opšta podrška društva i države izostaje. Sve ostaje na papiru, sve ostaje na tome da nas potapšu po ramenu i kažu da, to je stvarno potrebno. Eto, vidite sami kako ljudi reaguju, kako se oni stvarno dobro osjećaju. Slične sadržaje za stariju populaciju u Beogradu nude i Kulturni centar Čukarica i Narodni univerziteti Božidar Adžija i braća Stamenković. Pored 4 beogradska mreža univerziteta za treće doba čini i Novosadski otvoreni univerzitet i Gerontološki centar u Vršcu. Svi univerziteti posluju pod tržišnim uslovima tako da se kursevi plaćaju i pored pristupačnih cena veliki broj penzionera nije u mogućnosti da priušti sebi neki od kurseva, tako da bi pomoć države bila dragocena. Da li se to baš da se institucionalizuje, znači da bude neka formalna institucija univerziteta, da prosto ljudi imaju više programa i da to bude podržano finansijski od strane države. Nevladina organizacija Centar za demokratiju nedavno je okupila stručnjake i započela širu društvenu debatu s ciljem da se starijim sugrađanima pomogne da kvalitetnije provode penzionerske dane, ali i da se ustanovi šta bi država i društvo trebalo da urade na tom planu. Preporuka koju bih ja izdvojila, a to je promovisanje ideje o sinergijskom pristupu ovom problemu kroz različite nivoe, kako u vladi, tako između centralnih i lokalnih organa vlasti, između javnog sektora, dakle države i civilnog sektora s jedne strane, a ja bih tu dodala čak i komercijalni, odnosno biznis sektor. Mislim da i poslodavci treba da budu na neki način senzitivisani za ovu temu. Nacionalna strategija o starenju koja važi do 2015. godine predviđa podršku doživotnom učenju kao i saradnji među generacijama. Iako se u strategiji navodi da su za podsticanje aktivnog života starijih odgovorni organi javnih vlasti, akcije i rokovi za njihovo sprovođenje nisu jasno definisani.
Dok se to ne ostvari, programi aktivnog starenja trebalo bi da se realizuje i u opštinama van Beograda putem saradnje organizacija koje su učestvovale u debati Snaga iskustva. Za te svrhe Srbija će kao zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji uskoro moći da koristi fondove koji finansijski podržavaju projekte za penzionere. Cilj ove evropske godine je da promoviše aktivno starenje i na radnom mestu i unutar celokupnog društva. Na radnom mestu tako što će starijima omogućiti da duže ostanu poslovno aktivni, a unutar društva borbom protiv socijalne isključenosti, kroz volonterski rad i stvaranjem uslova za vođenje samostalnog života i za održanje dobrog zdravlja ove populacije. Gledali ste Euronet.